Pred oko 3000 simpatizera Srpske napredne stranke u Paraćinskoj hali sportova 7. juli održan je predizborni skup na kome se građanima obratio predsjednički kandidat Srpske napredne stranke i nosilac liste Zajedno možemo sve Aleksandar Vučić. Ovom prilikom Vučić je najavio opsežnu rekonstrukciju bolnica i domova zdravlja u Ćupriji i Paraćinu, završetak puta Sisevac-Grza i dalje korake u rešavanju pitanja Srpske fabrike stakla. I u Paraćinu i u Ćupriji ići ćemo na rekonstrukciju i dogradnju, dakle, domova zdravlja i bolnice, dakle, to je ukupno 35 miliona, bit će i 40 sa opremom, dakle, i za Paraćin i za Ćupriju. I to je velika stvar, to je ogromna stvar. Ako bismo uspeli da nađemo značajno jeftiniji gas, to bi staklaru dovelo do toga da ima ogromnu tržišnu prednost u odnosu na sve druge i to bi značilo sigurnu budućnost za staklaru, sigurnu budućnost za Paraćin, ali dobru budućnost i za Srbiju. Onda možemo da pozivamo i svakog drugog investitora, jer će tada svako želiti srpsku fabriku stakla. Mi ćemo to u narednih mjesec dana znati i u potpunosti razumeti kolika nam je cena i kolika zarada može da se ostvari i koga i na koji način možemo da privučemo u staklaru. Ono što smo više navrata do sada najavljivali, a što je predsjednički kandidat Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić na završnom mitingu u Paraćinu i potvrdio, je rekonstrukcija bolnica i domova zdravlja u Ćupriji i Paraćinu, u što će biti uloženo od 35 do 40 miliona evra, izjavio Nino Slaverić, predsjednik opštinskog odbora Srpske napredne stranke Ćuprija. Pored rekonstrukcije opšte bolnice u Ćupriji, pričali smo sa predsjednikom i predsjednik je najavio ono što je rekao na predizbornom skupu, a to je da je i Ćupriji i Paraćin da su ušli u program Čista Srbija, Zelena Srbija. To znači da ćemo dobiti kanalizacionu mrežu za sva naša sela u Ćupriji. Mi smo dobili najviše, to mogu da kažem, u Pomoravskom okrugu 180 km primarne i sekundarne kanalizacione mreže. Vladimir Milićević, član glavnog odbora Srpske napredne stranke, istakao je da je za Paraćin velika čast što je završni miting Srpske napredne stranke upravo tu održan i što je njen predsjednik i nosilac liste Zajedno možemo sve Aleksandar Vučić u svom obraćanju građanima izneo konkretne planove za dalja ulaganja u opštinu Paraćin. Zapošljavanje ljudi, najbitnija stvar u Paraćinu. Što više ljudi zaposlimo, to će više ljudi ostati da živi ovde, već će biti i budžet opštine Paraćin, tako da je to na nama da obezbedimo i to će desiti vrlo brzo. Imamo tu i obećanje u vezi bolnice, puteva, to su veoma bitne stvari za sve naše građane, ali najbitnije je zapošljavanje ljudi, da ljudi ostanu da žive ovde. Čuli smo najavu dovođenja na nemačke kompanije gdje će se zaposliti 1200 ljudi za Paraćin, to puno znači. Naravno, mi očekujemo sastanak sa njima u toku aprila, 20. aprila, da budem precizniji, tako da nadam se stvarno lepim vestima za Paraćin. Čuli ste i predsjednika, Republika će maksimalno podržati naše napore za dovođenje investitora, a nadamo se i rješavanju problema staklare, što se kaže, ubrzano. Između ostalog, Vučić je najavio rekonstrukciju puta Paraćin-Pojate, ali i preostalih 5 km na deonici puta Senje-Sisevac i finalizaciju puta Sisevac-Grza, čime će biti spojena dva najlepša dela Ćuprijske i Paraćinske opštine.